Upoznao sam tužioca sa mojim saznanjima podnoseći prijavu i zamolio da provjeri da li su ona tačna, da jedno ili više lica, vjerovatno na organizovan način, su sačinili dva službena spisa u kojima se navodi da je ženska osoba koja je 24. jula ove godine u tužilačko-policijskoj akciji Pink 3 u Budvi po nalogu osnovnog državnog tužioca u Kotoru lišena slobode zbog sumnje u navodno posredovanju u prostituciji dala iskaz da sam ja korisnik usluga dotične osobe u dužem vremenskom periodu. Specijalnom tužiocu sam ukazao u toj prijavi da je to gnusna laž kojom se pokušavam kao osoba, potpredsjednik partije kojoj pripadam i ministar u vladi diskreditovati na najprizemniji način, obavještavajući ga da stojim na raspolaganju tužilaštvu da učestvujem u svim procesnim radnjama ukoliko se zatim ukaže potreba, kako bi se utvrdila puna istina i jedino na takav način spriječila moja diskreditacija. Specijalni tužilac Katnić me danas obavijestio kao podnosioca prijave da je u odgovarajućem svojstvu saslušana ženska osoba koja je lišena slobode u Budvi u akciji Pink 3 i negirala navode u nezakonito sastavljenim službenim spisima i opisala druge detalje kako je do tih spisa došlo. Sutra ću kao podnosilac prijave, kao oštećeni, shodno zakonu zatražiti uvid iskaze koji su dati specijalnom tužiocu. Nakon sprovedenih službenih radnji specijalnog tužilaštva, jasno je da su dijelovi organizovanog kriminala i njihovi pipci u policiji i medijima spremali moju najogavniju medijsku diskreditaciju.